Želimo da saznamo kako je nastala Biblija, kako bismo je bolje razumeli. Hajde da uz pomoć moderne tehnologije odemo u prošlost i istražimo je. Sveto pismo, Biblija, je knjiga koju hrišćani koriste kao izvor svoje vere i nauke. To je za nas sveta knjiga i zato se naziva Sveto pismo. Mi iz nje saznajemo o Bogu i njegovom odnosu sa ljudima. Reč Biblija potiče iz grčkog jezika i znači knjige, a zavet označava savez između Božjeg naroda i Boga. Biblija je nastala na prostoru Male Azije, gde je živeo izraelski narod i kasnije Gospod Isus Hristos. Sveto pismo nastalo je u velikom vremenskom periodu, od 1000. godine pre naše ere pa sve do 100. godine naše ere. Sveto pismo, pored poruke o veri, sadrži mnogo podataka iz istorije i kulture. Svaka knjiga prolazi veliki put do čitaoca. Pisac, pre svega, mora da ima inspiraciju. Ranije je pisanje knjiga bilo veoma komplikovano, jer nisu svi ljudi znali da pišu. Davno, pre više 1000 godina, ljudi su pisali na zidovima, na kamenim tablicama, trsci, papirusu, pergamentu, životinjskoj koži. Također nisu oduvek pisali olovkom, već kamenom, ugljenom i perom. Inspiraciju za pisanje Svetog pisma pisci su dobili od Boga. Biblija se sastoji od Starog i Novog zaveta. Stari i Novi zavet su nerazdvojno povezani. U Starom zavetu nalaze se opisi događaja starozavetnog naroda, Izrael, i njegovog odnosa sa Bogom. U Novom zavetu nalaze se opisi Hristovog života i propovedi, koje su nastavak Starog zaveta. Prve priče o Božijem pomaganju narodu Božijem, koje su ljudi doživeli ili videli, prenošene su usmenim putem. Stariji ljudi su ih prepričavali deci i tako su se prenosile sa kolena na koleno. Oni su posmatrali svet i videli da se Bog javlja u svetu. Pošto su se bojali da će se priče zaboraviti i izgubiti, vremenom su ljudi napisali Sveto pismo. Sveto pismo otkriva nam da je Bog stvorio svet za 6 dana. Stvorio je svet u 6 dana, odnosno 6 celina. Nakon toga, Bog se odmarao. Iako Bog stalno brine o svetu, uredio je prirodu da radi po pravilima koja je ustanovio, kao što su vetar, rast biljaka, grejanje sunca i drugo. Bog je želeo da svet bude jedno lepo mesto za život čoveka i cele prirode, gde je čovek trebalo da bude slika i prilika Boga. Međutim, svojom voljom, prvi ljudi, Adam i Eva, su odlučili da budu van zajednice sa Bogom. U Starom zavetu ima puno priča sa mnoštvom istinitih događaja i značajnih ličnosti za veru. Postojali su ljudi koji su bili uzori narodu. Pošto je narod teško živeo i nadao se da će mu Bog pomoći, ovi ljudi su pomagali narodu da ne izgubi veru i nadu. Jedan od njih je Avram. Avram je čovek koji je osnovao starozavetni narod. Jednoga dana došla su mu 3 gosta koje je poslao Bog. On i njegova žena Sara su bili veoma gostoljubivi. Ti gosti su im objavili da će dobiti sina Isaka. Pored Avrama, jedan od uzora narodu bio je i Mojsije. Kao vođi naroda, Bog mu se javio iz žbuna koji je goreo i rekao mu da povede narod u bekstvo iz ropstva u Egiptu. Pobegli su tako što im je Bog razdvojio more da prođu. Nakon toga Bog mu je dao 2 kamene tablice sa 10 Božjih zapovesti. Postoji još mnoštvo drugih likova i priča koje nose mnoštvo pouka o veri. Sve one prethode Novom zavetu i ukazuju da rođenje spasitelja sveta, Isusa Hrista. Novi zavet govori o propovedi Božijeg Sina, Gospoda Isusa Hrista. Apostoli su bili prvi Hristovi učenici koji su svedoci svih događaja iz Hristovog života. Apostol na grčkom znači poslan. Hristos ih je poslao da propovedaju njegovu nauku i da isceljuju bolesne. Bilo je 12 najpoznatijih apostola i još 70 manje poznatih. Oni su kasnije zapisali te događaje i proširili hrišćanstvo.
Tako su oni svojim pričama pomogli da se vera proširi u celom svetu. Novi i Stari zavet nerazdvojno su povezani. Novi zavet u starom se skriva, stari se u novom otkriva i zajedno daju osnov bogatstva hrišćanske vere.